Pozdrav, dobri ljudi. Ja sam Milica Milša i obraćam vam se povodom jedne divne akcije koju organizuje Fondacija Humanist. Radi se o akciji Novogodišnja čarolija, u kojoj se osim novčanih sredstava prikupljaju i igračke, slatkiši, hrana, raznorazne potrepštine koje su potrebne socijalno ugroženim porodicama sa decom, dečijim svratištima i sigurnim kućama. Ova divna akcija traje od danas pa sve do 20. decembra. Ja pozivam kako i pojedince, tako i firme i organizacije da svako učestvuje i pomogne deci koliko može i koliko hoće. Za sve informacije pogledajte opis u dnu ekrana. Hvala vam i nadam se da ćemo svi zajedno uspjeti da vratimo osmeh na slatka, lepa dečija lica.